Ovo je palestinska Gaza. Mala enklava u kojoj živi oko 2,3 miliona ljudi, koja je pod teškim izraelskim vojnim napadom od 7. oktobra. Izrael je bacio 18.000 tona bombi na Gazu, što iznosi 50 tona po kvadratnom kilometru. Snaga ovih bombi je toliko jaka da je njihova ukupna eksplozivna snaga oko 1,5 puta veća od bombe bačene na Hirošimu u Japanu tokom Drugog svjetskog rata.